U 9 sati na biračkom mestu u osnovnoj školi Kralj Milutin u Gračanici glasao je kandidat za gradonačelnika opštine Gračanica samostalne liberalne stranke Srđan Popović. Član Centralne izborne komisije Nenad Rikalo izjavio je da u Gračanici postoje problemi oko biračkog spiska. Već više dana upozoravam da birački spiskovi nisu regularni, da ima puno propusta, da ima puno onih koji su preminuli, koji su upisani na biračke spiske, da ima puno onih koji nisu na biračkom spisku i to je javnost upoznata sa time. Znači, evo, to se danas i pokazalo. Nažalost, one institucije koje se bave formiranjem biračkog spiska ne rade dobro svoj posao i sada smo videli konkretno na delu da svi neće danas moći da glasaju zato što se nalazi. Znači, glasač koji se samo nalazi na biračkom spisku može da glasa. Onaj ko nije na biračkom spisku ne može da glasa. Evo, što radi taj čovjek sad kad dođe na glasanje? Ko nije na biračkom spisku, tako je, ne može ništa raditi. Može da se vrati kući samo. Koliko je sad ovi izbori koji ostaju regularni ako već ljudi koji imaju biračko pravo ne mogu da glasaju? Pa, ukoliko je taj broj oni koji su se vratili, koji su vraćeni sa biračkom mesta veliki, onda je to apsolutno neregularno. Ukoliko je taj broj mali, onda je to prostor za neku analizu i za popravku biračkog spiska za sledeći izbor. Šta se dešava sa ostalim izbornim mestima? Sa izbornim biračkim mestima sve je u redu. Na severu postoje neki određeni tehnički problemi koji se sada u ovom trenutku rešavaju. Radi se o tome da nije poslan sav birački materijal i da je to jedno od pitanja koje se u toku sada rešava.